Nezamislivo je da čovjek živi na ovome svijetu, a da iz svog života izbaci jednu jako bitnu i neophodnu komponentu koja se tiče njegovog kaida. A to je oslonac na stvoritelja Tebarake o Teala. Pa je čovjek prinuđen ne dnevno i ne u svakom sahatu, nego u svakoj minuti da se osloni na stvoritelja Azevođel. I njegova potreba za osloncem nije ništa manja od njegove potrebe, ne kažemo za hranom i za piće, već za vazduhom. Jer je čovjek bez osloca na stvoritelja Tebarake o Teala jedno bespomoćno biće. Zamislite da čovjek živi i da ima moment kada ne može se obratiti svome gospodaru Azevođel i on ga ne čuje i on ga ne vidi. Ima, znači, jedan sahat u životu, ne vidite tvoj gospodar Azevođel. Niti te čuješ što tražiš od njega, niti se možeš na njega osloniti u tom vremenu. Kaže, robe moj, u tom vremenu prepušten samome sebe. Prepušten si samome sebi. Zar nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio riječima وَلَا تَكِلْنِي إِلَى نَفْسِي طَرْفَةَ عَيْنٍ, nemoj me, kaže, prepustiti samome sebi nekoliko trpta je oka. Jer ako me prepustiš samome sebi, ja sam propašten. To najbolje biće koje je, znači, hodilo zemaljskom površinom. Pa šta onda mislite kada su u pitanju ljudi koji su mimo toga u pogledu i njihove takve, i njihovog znanja, i njihovog oslonca, i svega mogućeg? Pa je oslonac na stvoritelja Tebarake o Teala sastavni dio čovjekovog života i slast toga ne može osjetiti nego onaj ko proba. To je nešto što se ne može opisati. Da nekome opisuješ kako to izgleda oslonac na Allaha azzawajal i ovaj, kakvu slast čovjek osjeti u svojim prsima, ne bi to mogao nikada opisati. Nego treba, znači, da to osjeti. Treba da to proba. Treba da to proba. I to je bio put svih Allahovih poslanika, salavatu rabbi wa salamuhu alaihim, da su svojom praksom pokazali kako izgleda oslonac na stvoritelja azzawajal. Pogledajte oca Teuhida nakon našeg poslanika, salavatu rabbi, Ibrahima alaihissalam. Ne postoji čovjek na zemlji, ni poslanik, ni vjerovjesnik, da je potpunije dao Teuhidu pravo i da ga je bolje u praksu sproveo od Ibrahima a.s. nakon našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Jer je on u tom pogledu nedostiživ. Kada su ga pripremili da ga bace u vatru, kaže se da je rekao hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Dovoljan mi je Allah i divan je on zaštitnik. Divan je on pomagač, tabarake wa ta'ala. Istu tu riječ, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kazali su ashabi na dan Uhuda. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'mati min Allahi wa fadl, lam yamsasuhum su'. Wattaba'u ridwanallah. Kada su im ljudi rekli, a danas se zakupile vojske, ljudi se okupili, pa ovaj, zar ne strahujete od svega toga? Kažu, dovoljno nam je Allah i divan je pomagač. Riječi koje spašavaju i pojedince i društva. A to je u stvari oslonac na stvoritelja, to je srž oslonca na stvoritelja, a zaođel da kažeš, dovoljan mi je Allah i divan je on, te barak je od tala, pomagač. Isto tako Musa, alejselam. Musa a.s. kada je krenuo ka Medijanu. Uzvišen je Allah tebara kutala, govori nam, priča nam, znači taj događaj, spominje pa kaže وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ مَدْيَنَ وَجَدَ عَلَيْهِ أُمَّةً مِنَ النَّاسِ يَسْكُونَ وَجَدَ مِنْ دُونِهِمُ مُرَاتَيْنِ تَذُدَانِ. I kada je došao do pojila Medijana, poznatog mjesta, našao je tu skupine ljudi kako poje ljude. I našao je dvije djevojke koje su bile poje stoku. Našao je dvije djevojke koje su bile po strani se držale. Nisu prilazile po ilu. Kale mahat bukuma. Kaže, šta je vama djeva?
قالتا لا نسقي حتى يستر الرعاء وابونا شيخ كبير. Kažu, mi ne pojimo dok ne završe čobani sa pojenjem. A naš babo je star čovjek. Pa su kazale razlog zašto ne prilaze. Nemamo mi mahrema, nemamo čovjeka koji će biti sa nama, pa treba se gurati sa ovim pastirima. Kaže, mi čekamo da oni završe, pa onda mi pojimo. فسقى لهما ثم تولى الى ظل فقال ربي اني لما انزلت الي من خير فقير. Pa im je napojio stoku, potom se okrenuo i legao, otišao, legao po jedan u hlad i kaže, gospodaru moj, kakvo god dobro da mi daš, ja sam ga potrebao. Kažu neki mu fesiri da 3 dana ništa jeo nije. 3 dana ništa ukusio nije, stomak se zalijepio za kičmu, za leđa. Kaže, šta god da mi daš, ja sam potreban toga. A vi znate da potreba čovjeka nije vezana samo za hranu i za piće. Potreba čovjeka je puno veća od toga. To je jedan dio njegovih potreba koje ima. Pa je nakon tog oslonca na stvoritelja Azzawajal i njegove iskrene dove, došao je, znači, Farađ. Došlo je, jeli? Bio je izbavljen. فجاءت احداهما تمشي على استحياء قالت ان ابي يدعوك ليجزيك اجر ما سقيت لنا. Jedna od njih priđe stidljivo hodajući i kaže, moj te babo zove da te nagradi za ono što si uradio, što si nam stoku napojio. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. I kada mu je došao i ispričao priču, šta je, kaže, ne boj se, ti si spasio se nepravedničkog naroda, ti si izišao van dometa njihove vladavine, ti sada siguran. Kod Šuajba, ali se vam. Kaže da je bio Šuajb, iako nema o tome dokaza, prije će biti da nije bio Šuajb, da je to jedan dobri čovjek iz Medjena, a da nije bio poslanik Šuajb. Naš poslanik, Salosan, kada je izlazio u Hidžu, bio je sa Ebu Bekrom u pećini. I uzvišen je Allah tebarak je otala zbog tog, zbog čvrstog oslonca na stvoritelja, spominje nama taj događaj. Kaže uzvišen je Allah zađel, illa tensuruhu fekad nasarahu Allah. Id ahređehu ledhine kefaru thanije thnejni id huma fil gar, id je kulu li sahibihi la tahzen inna Allahe mana. Ako ga vi ne pomognete, pa pomogao je Allah. Ne morate vi pomoći. To se od vas i nužno ne mora ni očekivati. Ima ko će ga pomoći. Tebarak je o teala. Nakon što su ga istirali iz Mekke oni koji, iz Mekke oni koji ne vjeruju, i kada su oni njegov prijatelj u pećini bili, kada je rekao svome prijatelju, ne boj se, Allah je sa nama. Oslonac. Ebu Bekr kaže, radi Allah, kako je došlo kod Buharije, Allahu poslanice, da neko od njih spusti svoju glavu kod svojih stopala, znači da spusti i da pogleda, vidio bi nas. Jer je pećina takva je bila, znači, nije se moglo vidjeti ako se stojaćem položaju. Pa kaže, ja, Ebu Bekr, ma vanuke bisneni Allahu salisuhuma. Šta misliš, Ebu Bekr, o dvojici, Allah sa ima treći? Oslanac. Pa je uzvišen je Allah, fenzal Allahu sakinete o alehi, wa ijedehu bi džunudi, lem trauha u džale kelimete latine kefaru, sufla wa kelimetu Allahi heleuni. Pa je spustio svoj smiraj na njega, i pomogao ga vojskom koju vi niste vidjeli. I učinio je riječ nevjernika donja, da bude donja, a Allahova riječ je gornja. To je taj oslonac koji, da ljudi imaju istinski u svome životu, njihovo stanje bi se promijenilo. Kako došlo u hadisu kod Tirmizije, kod imama Ahmeda od Omara, radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, lau entum tawakkeltum, ili lau ennekum, te tawakkelune ala Allahi haqqa tawakkul, razakakum kama jazuku tajr. Kaže, kada bi se vi istinski oslonili na Allaha, on bi vas obskrbio kao što obskrbljuje ptice. Tagdu himasan wa taruhu bitanem. Ide, izlaze ujutro prazni stomaka, a vraćaju se na večer puni. Nakupile. Nisu ništa radile, nego što su našle. Allah azza wa jalla ih obskrbio. E tako bi ljude obskrbio. Pa ljudi, kada čovjek treba da traži, kada želi da traži opskrbu, mora se prije toga osloniti na stvoritelja tebareke ve teala. Jer uzvišeni Allah zbog daje izlaz čovjeku nakon takve i nakon oslonca. A ne, neće biti prije toga.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ako se Allaha boji, on će mu izlaz dati. Mi kažemo prvo, gospodo, daj mi izlaz, pa ću ja onda bojati. Ja ću biti bogobojazan nakon što mi daš izlaz. Nakon što mi opskrbiš lijepim poslom, lijepom ženom i metkom, zdravljem, ovim, onim, ja ću onda biti bogobojazan. Ne, uzvišeni Allah kaže, omen jetekillah, ko se Allaha boji, on će mu dati izlaz. Pa je takva došla prije izlaza i ona je vrata za taj izlaz. A nije mimo toga. Jer danas nije, jel tako, u društvu gdje mi živimo, nije jednostavno naći, jel tako, nije jednostavno doći do opskrbe. Kada čovjek danas gleda, kada bi te neko upitao šta bi mi predložio da radim, znate šta bi kazali ljudima? Kazali bi mu, ovo je opasno što ćemo kazati, moramo reći, kazali bi mu, prijavi se negdje u članicu kod nekakve bande, idi likvidiraj ljude. To je jako unosan posao, a opasnost je mala. Za čovjeka se danas u Bosni i Hercegovini dobija manje od 6 mjeseci kazne. A neko će ti zareći u glavu dati 100.000, ali tako? 200, 300.000. Nekome neko smeta. Imaš komšiju, si od navr glave, ne možeš ga više trpiti. Vrijedi za njegov ti 6 mjeseci u zatvoru, ali tako? Jer se kod nas ljudi 6 mjeseci kažnjavaju da zato što ubiju, ali tako? 150 osoba ubili i po 6 mjeseci dobili. Za svaku osobu 6 mjeseci. To nema riga na zemlji. Ničija krv na zemlji nije jeftinija, znači što muslimanska. Nije ni Brevik ništa dobio žešću kaznu, ali tako? I on je dobio. 6 mjeseci za osobu. Osobu koju, ako je ne možeš kazniti, ubistvo živ bio. Kako bi trebalo da bude. Ali nema, zakon je takav da nema. Jel tako? Nema smrtne kazne. Ima ili nema? Nema. Lijep, nema smrtne kazne. Tamo. Onda ga kazni sad 15 doživotnih robija. Kad crkne, pokupiš mu kosti u jednu vreću crnu i okačiš je gore na Baščaršu i napišeš ovo je zločinac Petar, ovo je zločinac Savo, ovo je zločinac taj i taj koji je ubio, klao muslimana i palio živu muslimansku djecu i tako da visi gore bar jedno 300 godina. To bi tako trebalo da bude. I opet to nije kazna. To nikakva kazna nije. Njemu je kazna u džahennemu, kod stvoritelja Tebarake ve Teala. Ali ovdje to je ono što ti možeš, ako ti je već zakon takav, ali osuditi čovjek, bolje ga osloboditi. Kazati ovako, presudom oslobađamo pored zločina koje oslobađamo ga u potpunosti, jer nemamo mogućnost da ga kaznimo, nego ga kazni Bog na kijametskom danu. To je bolje tako nego da ga osudiš, to je cirkus. 6 mjeseci osuditi čovjeka po osobi. I onda kada bi se ljudi počeli baviti ovim što su kazali, naravno mi ne pozivamo to, je tako? To je apsurdno, tako? To je jasno da ne pozivamo u to. Ali ako bi se neko počeo baviti time, ne treba ga koriti, ali tako kazat će, pošto vidi da nema zakon. Mogu ne ubijati se osoba, kad me otkriju nakon, kao što se otkrilo ovoga gore vozača, tako u Hrvatskoj, gdje je bio? Koliko je on ubio? Silovao ubio, šta je radio? Nije bitno. Nakupio 30-40 osoba, ubio i dobije nakon toga šta dobije? Dobije 15 godina. I ako bude dobar u zatvoru, tamo bude lijep s onim stražarima, pomilovanje, trećinu mu oproste, a većina pola će biti pušten, on u trećinu je u kućnom zatvoru. Cirkus, pravi cirkus, volim. Pa je oslanac na stvoritelja Tebarake ve Teala, znači, on predstavlja u stvari život čovjeka. Fokus njegovog života. Sve se vrti oko toga. Ne možeš ni ući, ni izaći, ni jest, ni pit, ni spavati. Ništa ne možeš raditi ako nema čovjek pri sebi oslonca na stvoritelja Azovđel i uvijek se osjeća usamljeno i uvijek živi u nekakvom strahu. Ko je imao veće pravo da strahuje od poslanika, sa osam je Bubekra kad su bili u pećini? Kaže Bubekra, šta misliš o dvojici? Allah sa njima treći. To je kulminacija oslonca na stvoritelja Azovđel. I zato je naš poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kada bi spavao prije spavanja, bi proučio i rekao, Allahumme, eslemtu nefsi ilajk, u favoddu emri ilajk, u elđetu zahri ilajk, ragbeten u rahbeten ilajke, la melđe, u la menđe minke ila ilajke, amentu bi kitabike alladhi enzelte u bin bike alladhi arsalte. Dova koja je sadržala, znači, sva je vezana za tevokul. Tebi svoje lice prepuštam i sve svoje stvari. I svoja leđa. Čovjek legao spavati i daješ da te uzvišeni Allah čuva, da te čuva tvoja leđa, zato što si ostavio oružje svoje. Koje oružje? Zikr. Nema, spavaš, ne zikriš, jel tako? Pa prepustaš stvoritelju da te čuva.
Kao što došlo u drugom hadisu kod Muslima, kaže, kada je prije spanja poslanik sam učio, kaže, in kabadteha farhamha, in kabadte nefsi farhamha, ako me usmrtiš, smiluj mi se. Wa idha arsalteha fahfadha bima tahfadu bihi ibadake salihin, a ako vratiš mi dušu u moje tijelo, da i dalje živim, onda kaže, čuvaj me kao što čuvaš svoje dobre robove. Pa je, i učio je poslanik, sa osnovim prije spavanja, kod muslima je došlo u drugoj predaji da se kaže Allahume leke eslemtu, obike amentu, wa alejke te okeltu, obike hasamtu. Allahu, dragi, tebi se prepuštam. I u tebe vjerujem. I na tebe se oslanjam i zbog tebe ne prijateljujem. Jer poslanik, sa osnovim, nije nikada ne prijateljio zbog svoga interesa. Njegov lični interes nikada nije, znači nikome nije nikada bio neprijatelj zbog ličnog interesa. I braćo, to je put da čovjek bude uspješan u svome životu sa ljudima. A naročito ako si nekakav ambasador islama ili na bilo koji način predstavljaš islam. Od najboljih načina da dođeš do ljudskih srca jeste da se ne svjetiš zbog svoga haka koji imaš. Neko te uvrijedio, neko te zakinuo, neko te ogovorio, neko kazao, neko rekao, da se ne svetiš ljudima i da ne budeš im neprijatelj zbog toga što ti je neko uzeo tvoj hak. Nešto se tiče mene, svet je halal. Ali ako je u pitanju vjera, vjerom se ne možemo poigravati. To je nešto što nije moje vlasništvo. Da je moje vlasništvo, možda bi ti to oprostio, jel tako? Moj hak je moje vlasništvo, jel tako? Hoćeš me spomenuti po ružnom, pa nakon toga tražiš halala, kažem, oprostio sam ti prije što tražio halal. To je završeno. Ali vjera nije naša. Ni naše vlasništvo. Pa je vjera u tom pogledu sveta i ne smije se šta? Ne se skrnaviti. Pa čovjek ne treba sebi dozvoliti da se sveti ljudima zbog svoga prava. Jer ono što te čeka ako stvorite razvođu na sudnjem danu, to je puno veće i bolje od onoga što ćeš dobiti. Jer ovdje svetići se ljudima. Ako išta dobiješ. A najprije da nećeš dobiti. I zbog toga je poslanik, sam kada je došao na osvojenje Mekke, dan oslobođenja Mekke, znate kako je bilo i kako su ljudi završili, kaže, idhebu fentu mutolaka, idde, kaže, vi ste svi ovaj, imate talak od mene, svi ste slobodni, a nikoga neću dirati, nikoga neću danas koriti, idite svojim putem, osim četverice ljudi kojima nije dozvolio, jel tako, ovaj, kao što je bio ovaj, Ikrim ibn Džehli, Abdullah ibn Hatali, Makis ibn Sebabe i ovaj, koji je još bio četvrti, bili su, znači, ovaj, nije im dozvoljeno, nije, znači, od njih, iako je nakon toga primio Islam Ikrime i primio Abdullaha ibn Hatala i sada ibn Bisarha, jest. Sada ibn Bisarha je bio, on je bio ovaj, brat Osmanov, radijallahu ta'ala, pomnije. Pa je primio i od sada ibn Bisarha i primio je od Ikrime, dok su Abdullaha ibn Hatala i Mekisa ibn Sebabu, Mekisa ibn Sebabe je ubijen na pijaci, a Abdullah ibn Hatala je ubijen, došao, uhvatio se za plašt Kabe, pa je pritekao Amar ibn Jasir. I Sejid ibn Huvejdes, kaže se u drugoj predaji da je bio, pa su ga ubili, ovaj, ubio ga je Sejid ibn Huvejdes, koji je bio stariji od Amara ibn Jasira. Znači, oprostio je svim ljudima, nikoga nije dirao. Zašto ovima nije oprostio? Zato što su bili zločinci u pogledu Islama, nije u pogledu poslanika, nego u pogledu, znači, Islama. Pa se čovjek ne treba, znači, svetiti radi ličnog hira, tako, odličnih nekakvih interesa. Kaže poslanik, sa osam u hadisu, koga bilježi, imam Ebu Davud, imam Ibn Mađe, hadis je vjerodostojan, danas je Ibn Malika, men haređe min bejtihi fe kale, bismillah, tevokeltu ala Allah, la hawla, wa la kuvvete, illa billah. Kaže, ko izađe iz svoje kuće i kaže, bismillah, tevokeltu ala Allah, la haula wala kuvvete ila billah. Kaže, yuqalu hina izin, fekad kufite, fekad hudite, o kufite, o vukit. Tada se kaže, nakon ove dove, ti si upućen i ti si siguran i ti si zaštićen. Fetetanaha lehu šajatin, pa se šajtan i razbježe, stoje po strani. Nema blizu njega nikoga. Fejekulu šajtanun ahar, kejfe bike bi ređulin kad kufije o hudije, o vukije. Pa kaže šeitan svom jaranu, obraćamo se, kaže, šta ćeš ti, kaže, sada sa čovjekom, šta ćeš ti čovjeku, kaže, koji je upućen i koji je sačuvan i koji je siguran. Hoće mu kazati, nemoj džaba gubiti vrijeme, traži sebi žrtvu koju, gdje možeš uspjeti, a što se tiče njega, on je siguran. Zbog čega?
Bismillah, tevakeltu ala Allah. U ime Allaha, na Allaha se oslanjam kad izlaziš napolje. Kad ulaziš u džamiju, kažeš šta? Allahumma iftahi li ebuabe rahmetik. Je otvori mi vrata svoje milosti, jer je džamija milost. A kad izlaziš napolje, šta kažeš? Fadlik. Šta kažeš dolu? Allahumma asimni mine šeitane, rođi, je tako? Tražiš utočište od šeitana, zato što te on čeka na vratima džamijski. Tamo te čeka da je li tako, da te uzme ispod ruke, da te vodi svojim putem. Dova jedna, oslonac na Allaha, zađer, ti si miran, znači u pogledu tih Allahovih neprijatelja i tvojih neprijatelja. Kaže poslanik, sallallahu alaihi sallam, u hadisu koga bilježi imam Ebu Davud i bilježi ga Ibn Mađe i Tirmizi i drugi od Ibn Mesuda. Kaže, atijeratu širk, atijeratu širk, atijeratu širk. Sujevjerje je širk. I to je ponovio tri puta. Zalolao sam. Potom je rekao, وَمَا مِنَّا أَحَدٌ إِلَّا وَلَكِنَ اللَّهَ يُذْهِبُهُ بِالتَّوَكُلِ. Kaže, nema nikoga od nas, a da... Pa onda kaže, ali ga Allah anulira ili ga umanj, ili ga u potpunosti briše osloncem. Kaže, nema od nas nikoga, a da... Pa je stao, poslanik sam, nije dovršio riječ. Znači, a da ga ne pogodi nešto po pitanju čega? Širk. Znači, od tog širka, od tog sujevjerja da čovjek ponekad ne upane, bar prašina ga toga zapahne, jel u redu? Ali to uzvišeni Allah azza wa jalla štitite toga čime? Tevokulo. Tabaraka wa ta'ala. Štitite malog širka. Sujevjera. Malog širka te štiti, tevokulo. Pa pogledajte koliko je tevokul, znači, bitan u čovjekovom životu. Rekao je poslanik, sa osam jednog dana, ima hadis kod imama Ibn Bišejbe i kod Hakima i kod imama Ebu Davuda, da je poslanik, sa osam rekao je hadis, je dostojan, kaže Kejfe en'amu wasahibu el karni kad il teqam el karn. Kaže, kako da uživam kada je melek koji je zadužen da puhne u rog već pripremio se. U jednoj se predaj kaže da je nagnuo glavu na drog. Istema el izn yu'meru bi nefh fe jenfuh. Čeka dozvolu da mu se naredi da pune pa da pune. Znači to je samo što nije. Tako je poslanik opisao meleka koji će puhnuti u rog. I pa kad su to ashabi čuli, to im teško palo. U mukama se velikim našli. Pa kad je to vidio poslanik sallallahu alejhi ve sellem na njihovim licima, kako je to na njih utjecalo, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, kulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allahi tawakkalna. Recite, dovoljno nam je Allah, divan je on zaštitnik, na Allaha se oslanjamo. Imam Buharija bilježi ovaj hadis kod Muslima od Džabira, kaže, bili smo jednoga dana u bitci jednoj u pravcu Neđda. Pravac Neđda, to je taj istočni dio od Medine. Pa kaže, pa smo sišli u jednu dolinu, kao oaza bila. Tako, ko je bio, vidio je mogo vidjeti po pustima, ali tako, gdje je malo dolina, uvala, odmah ima nekakav potočić, ima tu drveća okolo lijepog, hladovine debele. Pa su, kaže, ljudi se rasporedili, traže hladovinu. I legao je poslanik, sa osam, kaže, pod jednu drvu. I okačio svoju sablju na drvu. Pa je došao jedan pustinjak, nepoznat, ne zna ga niko. I izvadio sablju iz korica poslanika. I kada je Muhammede, kaže, ko ćete spasiti od mene? Ashabi daleko, niko ne vidi, niko ne zna što se dešava. Poslanik sam kaže u hadisu, tom kaže, nisam ga osjetio dok nisam vidio, kaže, da stoji iznad mene sa sabljom. Znači, nije ga primijetio prije toga. Zaspao. Jer poslanik sam sve spavao i oči. Ne spavao mu srce. Ali oči spavaju. Pa je prva stvar što je rekao, ko ćete spasiti od mene, kaže, Allah. Šta?
šta bismo mi da smo u tom momentu bili, šta bismo prvo pomislili? Gdje bismo spas tražili? Ne? Prva stvar koja je Allah, Allah te barake od Allah. Pa je uzeo i vratio sablju u korice i sjeo. Ko behut. Ničim ne pomjera. Ne zna ni šta hoće, ni zašto je došao. Pa je poslanik uzeo ga i odveo ga do ashaba. Kaže, vidite li, kaže ovoga ovdje. Kaže, došao je tako, tako i tako uradio. Pa ga poslanik sam nije kažnjavao. Ništa mu nije uradio. Čak se onaj predaj navodi da je otišao i svome narodu i da je rekao, dolazio mamo, najbolje groba gdje su primili islam i tako dalje. Ali ono što je poznato, znači, od Buhari kod muslima jeste, znači, da ga nije poslanik sa osam kaznio. To je taj potpuni oslonac na stvoritelja tebara. I zato ne može, braćo, čovjek koji se osloni na Allaha za ovo djelo. Ne mogu mu ljudi navoditi. Kada bi se sakupili ljudi, džini, da ti priušte ono što tu uzvišeni Allah nije propisao, mogu samo gubiti vrijeme. Kao da ti naude i da ti nekakvo zlo nanesu koje ti nije propisano, ne mogu ti gledati. Pa na kraju se sve vraća stvoritelju tebareke ve teala i ne može biti osim kako uzvišeni Allah odredi. Jedan mi brat pričao, kaže, otišao da neku vizu mu pravi, negdje gore na zapadu. Kada mu kaže, ne možeš kada dobiti vize. Kaže, kako Allah bude htio. Bići kako Allah bude htio. Kaže, ali ti ne možeš, ti kaže, moraš napustiti zemlju, nema više vize, trebaš napolje ići. Pa kaže, kako Allah bude htio. Drugačije ne može. Ukreni ga, papire, lijevo, desno, dođe, kaže, evo te opet na godinu dana. Dođe naredne godine, kaže, ti moraš napolje. Kaže, ako Allah bude htio. Kako? I opet tako, znači, s vremena na vrijeme, čovjek se uradi ono što može, a nakon toga se šta osloni? Jer ako čovjek ne uradi ono što može, što je do njega, onda više to nije oslonac na Allah. To je tevakul. To je glumljenje oslonca. A to nije oslonac. Nego do tebe, na tebi da uradiš ono, znači što? Traži stvoritelj te barake od tebe. Jesi.